Hvala na strpljenju što ste malo sačekali, takva je situacija, proceduru mi se vas napišu diplome i tako dalje. Hvala vam na izdržljivosti i na uspješnosti. Molim gospodina Momčilo Soprenića, glavnog sudiju turnira, da pročita konačan pasman za djevojčice prvog do petog razreda. Posebno skrećemo pažnju koji su prvo osvojili medalje, da su osvojili automatski i poklon paketiće Nove banke Beluka. Tu ima garantno pismo unutra, ima CD, ima štena kasa i 50 maraka štena kirca, bit će naknad upisano, sve imaju pustva. Izvolite. Hvala. Naknade od prvog do petog razreda uručuje gospodin Dušan Mišljenović, direktor osnovne škole Georgi Stojto Rakovski. Prvo mjesto sa 4 poena osvojila je Katarina Arnaut. Jedna medalja za zlata, tako je, bravo, zlata. I evo Nova banka daje, tačno, Gloria Line časti. Dajte ako je zjavno. Drugo mjesto, Ana Babić. Ana Babić, Banja Luka. Nikola, kad pobjednici ostanu zajedno. Pobjednici da ostanu poslije da se slikaju što je uvijek zarli. Još je nama. Ovdje je Ana Marijanović. Ana Marijanović. Evo Nove banke, časti. Gloria Line časti i dajte aplauz za treće mjesto. Nagrada znači ide u kraju. Da, čitaj dalje. Četvrto mjesto, Kristina Babić. Kristina Babić, Gloria Line. Peto mjesto, Jovana Komljenović. Jovana Komljenović, peto mjesto. Jovana Komljenović. Šesto mjesto, Adriana Gvozdenac. Time smo završili sa mlađom grupom. Idemo starija grupa. Starija ženska grupa od 6. do 9. razreda. Prvo mjesto Maša Maksimović. Maša Maksimović. Prvo mjesto. Pitamo. Mašo. Evo ima. Evo na kovjeta. Ima na kovjeta. Ima i Gloria Line. Čestitam i Maši. Mašo. Drugo mjesto. Vladanka Tomić. Vladanka Tomić. I Gloria Line. Treće mjesto, Jelena Mandić. Jelena Mandić. Sad ćemo Gloria Line sve staviti. I diploma. Bojana Bojanić, četvrto mjesto. Četvrto mjesto, Bojana Bojanić. Peto mjesto. Peto mjesto, Jelena Kovačević. Jelena Kovačević. Šesto mjesto, Marija Kalavić. Marija Kalavić.
ide kao da valim pa ćemo ušiti. Dobro. I to je to. Hvala lijepa. Idemo sad i časa. Časa s probu do petog razreda. Naravno će ručiti gospodin Ostija Klenerović, predsjednik škole Šalamala Rukada iz Zolte. Ovdje je nastupilo 40 takmičara, najbrojnija grupa. Poslije je 7 odigranih kola, najuspješniji je Marko Lipovčić sa 6. Idi tu, Marko. Lipovčić. Greška neka, novi. Drugo mjesto. Dušan Makitan. Ajde Dule. Jesmo. Treće mjesto Marko Brkić. Četvrto mjesto, Nemanja Aleksić. Nemanja, imamo simbolike, imamo razdivice. Peto mjesto, Nikola Gajić. Šesto, Sergej Šolak. Marko Ninković. Osmo, Pavle Bašić. Miloš Đukarić. Mateja Šolak. Andrej Kršmar. Đorđe Petković. Ima još. Faris Jusufović. Andrej Pašalić. Još jedan. Slobodan Pištalović. I tako da je, tako da. Idemo. Grupa od 6-9 razreda uključuje također gospodin Klenerović. Idemo, od 6-9 razreda, prvo mjesto, Bojan Maksimović. Drugo mjesto, Stefan Kondić. Treće mjesto, Dragan Simić. Dragan Simić, treće mjesto, molim.
Četvrto mjesto, Radoslav Četojević. Radoslav Četojević, četvrto mjesto. Ka? Ima Radoslava. Peto, Đorđe Simić. Đorđe Simić, peto. Marko Trifunović, šesti. Marko Trifunović, šesti. Tu Marko. Može. Miloš Marjanović, sedmo mjesto. Miloš Marjanović, sedmo mjesto. Osmi, Stefan Jovanović. Stefan Jovanović, osmi. Devjeto, Mi Stefan, devjeto. Evo ga Mi Stefan, devjeto. Marjanović, Dejan, deseti. I njema više. Pa isti. To je to. Imamo tvoje najmlađi, evo da zvolite, hvala lijepo, gospodine Krajinoviću. Najmlađi učesnik je Slobodan Pištalović, dobija narod, gdje si Slobodan Pištalović? Najmlađi učesnik Pištalović Slobodan. Jel tu Slobodan? Dobija nagradu. Tu je. Gdje? Slobodan Pištalović. Slobodan Pištalović. I najmlađa učesnica, nek se spremi. Najmlađa učesnika, Adriana Gvozdenac. Evo je ovdje. Čestitam. Evo izvoli. Stani tamo. Pa će ovo Pištalović u svojom redu pričati. Ona će ovdje izvrći. I da nisu... Ali zajedni Nikola, zajednički s njima pobjednika. Oj, zajednički. Dajte malo strpljenja sada, molim vas. Nemojte se pobjednici razići. Gospodin Ostojak Nemenović, zatvor takmičenja, onda ćemo slikat pobjednike, molim vas, nosioce medalja. Izvolite, gospodin Nemenović. Dugujemo veliku zahvalnost. Malo strpljenja. Direktoru i kolektivu osnovne škole Georgije na Kopsini, koji su sa nama strukovi 21 godina. Drugo, skroman budžet ove manifestacije. Mi smo odvojili 10%, znači nekih 100 maraka za vladi račun za postradale od poplava. Na taj način smo htjeli simbolično u okviru naših mogućnosti podržati tu akciju vlade. I drugo, vidimo se na Vidovdan iduće 2015. godine. Neka je sretno. Dajte pobjednici, molim vas, nosioci medalja, neka dođu ovdje da se slikaju. Prvo ću vas slikati, ali ovdje da se slikaju. Nemoj. Ovo. Jedna sa slikajama.